Dobro večer, poštovani gledalci, pratite dnevnik televizije Infopuls. Održana je 18. sednica gradskog veća kojom je predsedavao gradonačelnik dr. Slobodan Milenković. Na sednici je jednoglasno doneta odluka da se podnese krivična prijava protiv nepoznatih izvršioca lica zaposlenih u gradskoj upravi zbog postojanja osnovane sumnje da su nevršenjem službene dužnosti, odnosno nesavesnim radom u službi i nenamenskim trošenjem budžetskih sredstava izvršili krivična dela protiv službene dužnosti. Portparol gradskog veća Zorica Jović podsjetila je da je gradsko pravobranilaštvo već podnelo krivičnu prijavu protiv nepoznatih izvršioca u delu socijalnih davanja, sporta i mesnih zajednica. Kada je reč o današnjoj presudi, ona se odnosi na spor sa slovenačkom firmom Tuš, objašnjava Jović. Pravosnažna presuda koja je pre neki dan stigla od Tuša, iznosa je to već, pošto je to novo, to mogu da vam kažem, pravosnažna presuda prvostepenog suda je, na osnovu te presude, u pitanju iznos od 133 miliona dinara. Većnici su također doneli odluku o pristupanju izrade lokalnog akcionog plana za mlade na teritoriji grada Vranja za period od 2017. do 2021. godine, a također doneto je i rešenje o obrazovanju pravne grupe za izradu odluke o pravima u oblastima socijalne zaštite i socijalne sigurnosti građana. Data je saglasnost da se pozorištu Bora Stanković ustupe na korišćenje dve kancelarije javnog preduzeća Novi dom bez nadoknade, kao i saglasnost za organizovanje prevoza za posetu predstojećeg sajma knjiga u Beogradu. Ove godine bit će organizovan samo jedan autobus za bibliotekare i učenike srednjih i osnovnih škola. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković prisustvovao je juče sastanku u Nišu gde zaseda vlada Srbije. Premijer Aleksandar Vučić je na skupu sa načelnicima pet okruga i gradonačelnicima i predsednicima svih opština podsjetio na to da su u toku radovi na južnom kraku koridora 10. On je naveo da se radi na preostalih 28,5 km u Grdeličkoj klisuri, tako da preostaje još nepunih 10 km Levosoje Srpska kuća, koji će biti završeni u kratkom vremenskom roku. Vlada je izdvojila i dodatne 2 milijarde dinara za različite potrebe na jugu Srbije. Vranje je dobilo 50 miliona dinara i to su značajna sredstva koje ćemo opredeliti za infrastrukturne radove i obnovu fasada. Ovo je dokaz brige države o jugu Srbije i rešenosti da se uslovi za život građana poboljšaju, istakao je gradonačelnik dr. Milenković. On je na sastanku izneo i veliki problem koji grad ima sa dugovanjima apotekarske ustanove i, kako je izjavio, ovo pitanje će sistematski biti rešavano na nivou države. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i predsednik radne grupe za rešavanje problema mešovitih migracionih tokova Aleksandar Vulin i predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji danas su otvorili privremeni prihvatni centar za migrante u Bujanovcu. Privremeni prihvatni centar se nalazi u objektu nekadašnje industrije akumulatora DP Svetlost, koji je potpuno rekonstruisan i opremljen za tu namenu. Sredstva za rekonstrukciju i opremanje u ukupnom iznosu od 340.000 evra obezbedila je delegacija Evropske unije u Srbiji. Površina objekta je 2000 metara kvadratnih, a novoformirani centar će moći da primi 250 osoba. Njima će biti omogućen bezbedan i komforan privremeni smeštaj, a pored prostorija za odmor i ishranu, objekat raspolaže ambulantom za pružanje zdravstvene zaštite i dečijim vrtićima sa prostorijom za majke sa bebama. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Meho Mahmutović i direktor Kliničkog centra Niš dr. Zoran Radovanović održali su jutros hitan sastanak sa direktorima bolnica i zdravstvenih ustanova iz 10 gradova sa juga Srbije, među kojima se nalazi i Vranje. Direktorima je naloženo da se organizuju stručni kolegijumi i da se svi radnici zdravstvenih ustanova upoznaju sa nalozima ministra Zlatibora Lončara, a formirane su stručne komisije nastavnika Medicinskog fakulteta u Nišu i direktora Kliničkog centra Niš, čiji će zadatak biti da u naredna 3 dana urade stručnu kontrolu u bolnicama. Kontrolisat će se kompletan rad bolnica od sastava dežurnih timova, medicinske dokumentacije, vizita, operativnih programa, komplikacija i upućivanja u tercijarne zdravstvene ustanove, saopštio je Klinički centar Niš.
kontrole državnog sekretara i direktora kliničkog centra Niš obavljena je danas bez najave kako bi se stekao uvid i u rad stručnih komisija kao i svih direktora zdravstvenih ustanova Juga Srbije u cilju poboljšanja kvaliteta zdravstvenih usluga i bezbednog i efikasnog lečenja. U Srbiji je posljednjih godina zabeležen povećan broj smrtnih slučajeva zbog povreda na radu, a država će učiniti sve da se takav trend prekine, izjavio je danas državni sekretar u Ministarstvu rada Negovan Stanković na otvaranju sajma bezbednosti i zdravlja na radu. Sajam bezbednosti se održava po peti put i za cilj ima edukaciju radnika i poslodavaca o bezbednosti na radu. Pod pokroviteljstvom Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, ove godine se po peti put održava sajam bezbednosti i zdravlja na radu. A učesnici ovogodišnjeg sajma, koji traje 4 dana, su sve generacije i sajam je posvećen kulturi, pre svega bezbednosti i zdravlja na radu, jer imamo posljednjih godina i prošle godine i ove imamo znatan broj povećanja smrtnih slučajeva, povreda sa teškim povredama, kao i povreda sa lakim povredama. I upravo danas se održava konferencija koja je posvećena pre svega bezbednosti i zdravlje na radu i socijalnom dijalogu iz te oblasti. Predsednik Unije poslodavaca Srbije Nebojša Atanacković rekao je da je socijalni dijalog po pitanju bezbednosti na radu ustanovljen i da je rezultirao značajnim poboljšanjima u toj oblasti. Podsećamo, pre više od 10 dana kod mesta Ristovac u okolini Vranja poginuo je radnik iz Grodske koga je zatrpao kamen pri istovaru iz kamiona. Duško Vuković iz Saveza samostalnih sindikata Srbije kaže da je zdravlje radnika prioritet i zahvalio se svim poslodavcima i preduzećima koji vode računa o radnicima. Hvala poslodavcima koji uplaćuju zarade, doprinose, koji potpisuju kolektivne ugovore na nivou preduzeća i formiraju odbore za bezbednost na radu, rekao je Vuković. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila oko 16 sati u Maričkoj ulici u Vranju kod veterinarske stanice, došlo je do sudara između dva autobusa Kavim jedinstva koji je saobraćao na liniji Vranje Vladičin Han i lokalnog prevoznika Bambi Tursa. Na autobusu Kavim jedinstva je pričinjena manja materijalna šteta, na šofer šajbni, dok na drugom autobusu nije je bilo. U sudaru nije bilo povređenih. Pripadnici policijske uprave u Vranju su izvršili uviđaj i regulisali saobraćaj. Zajedničke snage Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova u posljednja 2 dana u saradnji sa policijskim upravama u Zaječaru, Vranju i Pirotu uhvatile su jednu osobu dok se za 3 još uvek traga koje su pokušale da ilegalno pokrajumčare 64 migranta, saopštilo je Ministarstvo odbrane. U okolini Vladičinog Hana u automobilu marke Alfa Romeo otkrivena je grupa od 13 migranata iz Afganistana dok je vozač pobegao nakon pokušaja probaja punkta zajedničkih snaga. Od početka angažovanja zajedničkih snaga do danas Vojska Srbije i MUP su otkrili 11.341 migranta koji su ilegalno pokušali da pređu državnu granicu. Najveći broj od njih je odustao po uvođenju zajedničkih snaga vojske i policije, dok je 1129 migranata koji su otkriveni u dubini teritorije ili zajedno sa krijumčarima prevezeni u prihvatne centre. U više akcija do sada je uhvaćeno 57 krijumčara, dok se za 11 i dalje traga. Među krijumčarima najviše je državljana Republike Srbije, njih 42, dok je 15 stranaca iz Bugarske, Pakistana i Afganistana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bujanovcu po nalogu zamjenika tužioca Osnovnog javnog tužilaštva iz Vranja doneli su rešenje o zadržavanju do 48 sati VD rođenog 1992. godine iz Niša zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa. Sumnja se da je VD u noći između 3. i 4. oktobra ove godine obio kiosk u Bujanovcu iz kojeg je protivpravno prisvojio razne proizvode u vrednosti od oko 490.000 dinara. Osumnjičen je uz krivičnu prijavu priveden zameniku tužioca. A u četvrtak uveče u glavnoj ulici u Vladičinom Hanu, Svetosavskoj, muškarac 47 godina pao je sa motora i zadobio teške povrede glave, kažu iz policijske uprave Vranje.
Prema nezvaničnim saznanjima, u saobraćajnoj nezgodi nije bilo drugih učesnika. Nezgoda se dogodila nešto posle 22 časa, a prema nezvaničnim saznanjima razlog je neprilagođena brzina. Nesrećni muškarac je upućen u zdravstveni centar Vranje na lečenje. Na stadionu Jumka održana je konferencija za novinare fudbalskog kluba Dinamo povodom utakmice 10. kola Prve lige Srbije i gostovanja vranjskog prvoligaša Jagodini. Na konferenciji su govorili šef stručnog štaba Dragan Antić, koji je istakao da je Jagodina težak protivnik i da je ovo jedno od najtežih gostovanja, ali da Dinamo ne ide da se preda. Poraz na domaćem terenu u prethodnom kolu od ekipe Budućnosti uticao je na samopouzdanje i atmosferu u ekipi koja je malo poljuljana, ali je najviše uticala povreda našeg igrača Aleksandra Simova, koji je na kućnom oporavku i za koga se ne zna kada će nastaviti sa treninzima. Ne idemo u Jagodinu da se predamo, daćemo svoj maksimum i nadamo se da osvojimo bar jedan bod, rekao je Antić. Igrač Dinama Daniel Gašić, koji je prošle sezone igrao za Jagodinu, napomenuo je da zna protivnika i da je Jagodina odlična ekipa, ali da se nada pobedi Dinama. Za susret sa Jagodinom trener Antić ne može da računa zbog povrede na Stavrića, Stojmirovića i Simova, a zbog kartona ni na Aleksandra Stojkovića. Utakmica između Jagodine i Dinama igra se u subotu u 14:30 časova. To je bilo sve za večerašnji dnevnik. Za više informacija pratite nas na sajtu tvinfopuls.tv. Ostanite uz naš kanal, želimo vam prijatno večer.